Atlas geotermalnih izvora Vojvodine pokazao je da u našoj pokrajini postoji čak 78 bušotina dubine do 2000 metara, od toga se eksploatiše svega 13. Geotermalne vode mogu se koristiti kao energent za grejanje, za navodnjavanje, ali i za rad spa i wellness centara. Zbog toga smo potpisali memorandum na osnovu koga naši stručnjaci prelaze na pripremu otvaranja jednog zajedničkog preduzeća, kompanije koja će u godinama koje su pred nama stvarati preduslove za korištenje geotermalnih izvora energije, koja će zajednički sa stručnjacima iz NIS-a na komercijalnom principu zapravo uskladiti ono što su razvojni programi i planovi i pokrajine i samog NIS-a, gde ćemo doći u priliku da geotermalne izvore energije koristimo da privučemo strane investicije. Pravo da koristi geotermalne bušotine u Vojvodini najvećim delom ima naftna industrija Srbije. Vlada Vojvodine će od sledeće godine kroz zajedničko preduzeće pokušati da svim investitorima olakša ulaganje u trenutno najinteresantniji vojvođanski potencijal. Već imamo dosta veliki broj interesovanja od različnih stran, od različnih investorov za saradnju po ovom pravcu. I to znači u prvom polugodi sljedeće godine ovo preduzeće počne da radit i sarađivati sa pojediničnim drugim investitorima koji žele da razvijeti ovaj okvir biznesa u Vojvodini. Evropski standardi inače obavezuju našu zemlju da u narednoj deceniji 10% energije koja se koristi bude iz obnovljivih izvora. Zainteresovanih investitora ima iz nekoliko zemalja. Najviše ih je iz Mađarske koja je svoje geotermalne potencijale do sada iskoristila na najbolji mogući način.